Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo i u ovoj emisiji, dakle ono što smo počeli u prethodnoj, razgovarati o predlogu rezolucije o genocidu u Srebrenici za koji svi ovdje u Srbiji nadamo da neće biti usvojen. Odloženo je usvajanje od 2. maja trebalo da se dogodi, međutim odloženo je za u toku maja će se dogoditi u nekom trenutku ili neće, kao što rekoh, nadamo se da neće. O tome ćemo večeras razgovarati sa istoričarem Milanom Gulićem iz Instituta za savremenu istoriju. Dobro večer, dobro bi dašli. Dobro večer i hvala na pozivu. Prosto ne može čovjek da se skoncentriše da priča o ovoj temi mirno o, uopšte kako svi ljudi komentarišu ovih dana, da je ta rezolucija sramna zapravo. Mislim da to uopšte nije gruba reč. U ovome ćemo da pričamo, naravno, u nastavku emisije, ali moram na početku prvo da vas pitam u vezi sa posetom kineskog predsjednika Xi Jinpinga i hvala što ste se probili kroz gužvu i došli do nas jer je sve bilo blokirano. Pa evo, šta će za Srbiju po vama značiti ova poseta? Evo pa ćemo da pređemo na temu rezolucije. Pa u ovom trenutku nema nikakve dileme da je Narodna Republika Kina jedna od najvećih sila, a po nekim parametrima moguće i najveća svjetska sila. Tako da dolazak lidera takve države u Beograd bez obzira na to kakav je politički moment u Srbiji, kako ko posmatra aktuelni, prošli ili budući režim je bez ikakve dileme velika stvar. Dakle neka vremena u kojima u srpsku prestonicu nisu dolazili predsjednici, lideri velikih zemalja, su za nama. Tako da svaki put kada veliki lider dođe u Beograd, kada njegova posjeta rezultuje u napređenjem saradnje, potpisivanjem novih sporazuma, a nema ultimatuma na koje smo navikli ili nema pokušaja da se otme južna pokrajina, za mene je bez ikakve dileme dobra stvar i važna stvar i to ne gledajući iz političke vizure, nego prosto sagledavajući nekako cijelokupnu modernu istoriju Srbije, jer nerijetko ćemo se hvaliti vremenom kada su u Beograd dolazili i predsjednici Sjedinjenih američkih država i lideri Sovjetskog saveza i govoriti o tome kako je to zlatno doba kada je Beograd i Jugoslavija, kada su bili važno mjesto u diplomatskoj areni. Pa onda otuda Nekako tim očima ja bih gledao i ovu posjetu kineskog predsjednika i siguran sam da iz toga će izaći bar nešto dobro, naravno i po Kinu i po Srbiju, jer u međunarodnim odnosima nema ljubavi, postoje interesi, dugoročni, kratkoročni, tako da dolazak u Beograd je interes za Kinu, dolazak kineskog predsjednika u Beograd je interes i za Srbiju, pa sad ćemo u narednim godinama u stvari vidjeti u kom smjeru se sve to razvija. Eto, uprko si nekim negativnim komentarima danas, kako koliko sam mogla da vidim u društvenim mrežama ipak ova poseta ne može da bude negativna. Pogotovo ne u tom kontekstu u kom ste vi rekli svakako da znači. Dakle, u svaki celu. politički lider koji dođe u Beograd, bilo da se radi o predsjedniku, kralju, premijeru, ministru, bilo koje države na svijetu, bila ona velika sila kao Kina, bila ona mala karipska država, je važna stvar za, za, za diplomatiju ove zemlje a utoliko dobro došla sa moje tačke gledišta ukoliko to ne nosi neko uslovljavanje i neki ultimatum na što smo rekao bih posljednjih 30 godina i te kako navikli. Dakle, ovdje su defilovali razni lideri, politički uh, diplomate i ostali koji su uglavnom imali nekakve zahtjeve, ultimatume koji su lupali šakom od sto. Dakle nego ne želim da kažem da se u ovom trenutku tako nešto ne dešava, nego prosto želim da kažem da kada postoje lideri koji dođu u Beograd da ne lupaju šakom o sto, onda je to ipak ipak važna stvar za Srbiju. I važno je da Kina kao i Rusija nisu, dakle za usvajanje ove rezolucije a, o Srebrenici, finalni predlog je stigao kod predsjednika Generalne skupštine jednih nacija i u njemu stoji da bi 11. jul zapravo trebalo da se proglasi kao Međunarodni dan sećanja na genocid. Dakle i tu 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 ste me podsetili na jednu stvar koju možda i nisam pomenuo. Dakle jedno od najvažnijih pitanja sa kojim se Srbija već decenijama suočava jeste pitanje njenog teritorijalnog suvereniteta, dakle Južne srpske pokrajine, Kosova i Metohije i bilo koja država koja podržava teritorijalni integritet Srbije, koja se zalaže da Kosovo ostane u okvirima Srbije, u neku ruku predstavlja prijateljsku zemlju jer jer oko tog vitalnog interesa stojimo na istom stanovištu. Danas smo mogli da čujemo da su prosto poruke iz Beograda bile slične da i Srbija poštuje teritorijalni integritet Kine u pogledu prema Tajvanu, gdje valja podsjetiti Kina nema nikakav teritorijalni odnos nikakvu vlast i nikakvu nadležnost već decenijama, ali dalje to Ostrvo smatra svojim sastavnim dijelom. Dakle, u tom smislu, u nekim važnim stvarima, Kina i Srbija stoje na istoj ravni i to je ono što je dobro i to je ono što je važno. Kad je u pitanju rezolucije o Srebrenici, tu ćemo prosto da vidimo kako se stvari razvijaju. Ono što do sada smo mogli da vidimo jeste prosto da se radi sve da rezolucija bude usvojena. Prvo, zbog toga je zaobiđen Savjet bezbjednosti u kome ta slična rezolucija nije prošla ako se ne varam 2015. godine, kada je bilo obilježavanje 20. 20. godišnjice. A ova rezolucija se prilično po tekstu, rekao bih, ne razlikuje puno od te rezolucije. Možda je malko detaljnija, možda ima nešto veći tekst. Dakle, proći će vjerovatno, nažalost, kroz, kroz Generalnu skupštinu, jer zato se i ide na Generalnu skupštinu. Ja ne bih čak ulazio u detalje oko toga koje zemlje će podržati rezoluciju, ko će biti protiv, ko će biti uzdržan. Mislim da je to pitanje za, za, za srpsku diplomatiju, za naše diplomatske predstavnike, Ministarstvo spoljnih poslova i tako dalje, nego prosto gledajući odnos snaga u svijetu i da kada god su se koplja lomila u posljednjih nekoliko decenija, obično je to išlo na štetu Srbije bez obzira na to da li smo imali jednog, pet ili 20 saveznika ili polusaveznika, tako i u ovom slučaju. Prosto ako su velike zemlje zapada odumile da učine taj korak, ja se plašim da će ga na kraju e, i, i i zaista i uspjeti povući, bez obzira na to kog datuma to bude usvojeno, dakle da li će biti Maj već je, je prolongirano kasnije. ili će biti, kao što ste rekli, nešto kasnije. To ćemo da vidimo, ali prosto ja, kad je to u pitanju, nisam optimista. Sada ono što je opusno u tekstu rezolucije stoji da se uvede u obrazovni sistem ta priča kako je tu počinjen genocid. E, ta indoktrina je u stvari nešto, uh, složit ćete se, opasnije od same priče. S moje tačke gledišta postoji još jedna opasnija stvar koju ja nikada ne volim da vidim u rezolucijama. Neke se čak predlažu i ovdje kod nas vezano za neka druga pitanja. Dakle, kriminalizacija, određena kriminalizacija slobode govora i mišljenja, to je ono što nosi i ova rezolucija. To je ono što je u Bosni i Hercegovini već prije nekoliko godina preduzeto. Dakle, da je kažnjivo da vi negirate karakter zločina u Srebrenici. Dakle, to nosi i ova rezolucija samo na jednom globalnom nivou i iskren da budem, s obzirom da se zalažem za slobodu govora, ja takve stvari nikada ne volim da vidim. I sad, sva priča koja se već nedjeljama vodi oko ove rezolucije, a to je nije usmjerena protiv srpskog naroda, individualizacija krivice, ovo je samo kultura sjećanja i tako dalje i tako dalje su za mene manje važne stvari od činjenice da ovdje se ponovo osuđuje drugačije mišljenje. Dakle, mi sa druge strane prisustujemo u neku ruku, rekao bih, ponovo licemjeriju uh, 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 zapadnog svijeta u kome se u jed, sa jedne strane sloboda govora proklamuje kao apsolutno najvažnije dostignuće modernog svijeta i to toliko da ona ide do, do nekih krajnjih granica, A ovdje sa druge strane u startu kriminalizujemo slobodu govora, odnosno mogućnost da neko kaže ne, ja se ne slažem sa karakterom tog zločina da, što... i ne smatram da je tako bilo. Kako bi to u praksi izgledalo sada ako mi kažemo se to, da se nije dogodio tamo genocid i da postoje ljudi čak koji su bili svedoci ja sam imala čak i goste koji su bili u ratu i koji kažu da to nije tako ljudi je... koji bolje poznaju koji poznaju pravnu prirodu ovog dokumenta i njegove posljedice kažu da on nema direktne pravne posljedice A. ja bih mogao da se složim s time međutim prosto ta rezolucija ima određeni efekat ima određeni domet medijski diplomatski i pitanje je kako će na osnovu te rezolucije određene zemlje da se ponašaju Dakle s jedne strane već je već je u Bosni i Hercegovini takav sličan propis uveden prije nekoliko godina, ne bih mogao sad da se sjetim tačno, gdje je doslovno kriminalizovano negiranje zločina genocida u Srebrenici. Za sad nismo vidjeli realizaciju, stvarnu realizaciju toga, ali to postoji negdje u papirima i nikada ne znamo kada može da dođe do toga. Dakle Mi smo vidjeli i prethodnih godina nekoliko slučajeva u Hrvatskoj gdje su ljudi hapšeni zbog toga što su kačili neke stvari na Facebooku. Dakle, to se nije dešavalo prije 15 godina, sada se dešava. Dakle, tako i ovdje. Možda se ništa neće desiti nakon usvajanja rezolucije u prvih godinu dana ili prve tri godine, ali možda za pet godina hoće i možda će imati stvarne posljedice. I ja nisam siguran da... E, da će to ostati samo na tome da evo imamo tu sličnu rezoluciju o genocidu u Ruandi koje za koju niko od nas u principu i ne zna. I ja nisam siguran da će ovdje biti nešto slično tome. Dakle prosto Srebrenica je nešto što se izvlači svako malo, Srebrenica je nešto što svako malo služi za političku upotrebu, za igru velikih sila, za promjenu odnosa snaga ovdje na ovom prostoru i prosto u tom smislu ona je odavno od prestala da bude ono što suštinski jeste, a to je jedno mjesto stradanja, jedno izuzetno važno mjesto uh, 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 uništenja ljudi zbog toga što su pripadali određenoj naciji ili određenoj, određenoj uh, religiji, ali... Uh, samo zato, da. Da, naravno, ali, ali se radi o tome da uh, Imate takvih mjesta na ovom postjugoslovenskom prostoru koliko hoćete. I sad tu dolazimo do onoga što su stručnjaci koji se bave genocidom u Drugom svjetskom ratu i holokaustom koji su govorili, ako je sve genocid onda više ništa nije genocid. Dakle, Obesmišljava se. Tako je. Poču. Dakle, ja mislim da je ovdje prosto to snižavanje pojma genocid i ukoliko bismo na Srebrenicu, sad sam ja već ušao u tu priču o tome šta ja mislim o samom karakteru zločina, nije mi to bila namjera, ali prosto razgovor je tako to otišao. To dobro bi ste i akter prosto... Dakle, radi nebogađen. se, o tome, radi se o tome da čini mi se da svako od nas ima pravo da na osnovu utemeljenih zaključaka mm -hmm. ili neutemeljenih mm -hmm. uh, ima određeno mišljenje o tome. I ja prosto ne želim da bilo ko usvaja propise po kojima vi možete da odgovarate zbog toga što smatrate... Da živite smatrate... u strahu prosto. Tako je, da živite u strahu. I onda je sad pitanje šta sve može da bude... Mm -hmm. uh, dakle, da li, će nas, uh, da li će nas hapsiti zbog toga što da. imamo drugačije mišljenje o operaciji oluja? Da li će nekoga hapsiti zbog toga što ne vjeruje u broj ubijenih u Jasenovcu, da li će nekoga hapsiti zbog toga što ne vjeruje u broj stradalih u holokaustu i tako dalje i tako dalje. Dakle, postoji široka paleta mogućnosti. Ja prosto kada god to vidim u jednom dokumentu, meni se to kao naučniku i kao čovjeku prosto ne dopada. Dakle, tako i u ovom slučaju. To je ona prva stvar koja meni kada je ova rezolucija smeta. Drugo, opet imamo jedno licemjerje, rekao bih, Zapada. Vjerovatno ste pratili oko 25. godišnjice bombardovanja. Rusija je pokušala da uvede priču o bombardovanju u Savjet bezbjednosti i odgovor je bio da se radi o stvaru, stvari za istoričare. Dakle, to je prošlost i ostavimo to istoričarima. Dakle, šta ćemo sad sa Srebrenicom? Zbog čega? poslije gotovo deset godina ponovo u Ujedinjene nacije ide priča o Srebrenici. Zašto svakih nekoliko godina mi aktiviramo tu priču? Dakle, to sigurno nije zbog kulture sjećanja, to sigurno nije ni žal za stradalim bošnjačkim civilima ili vojnicima, To nije žal zbog Srebrenice koja ekonomski stoji prilično loše, jer je zaboravljena i od jednih, i od drugih, i od trećih, i od petih. To je prosto politička upotreba zločina i to je s moje tačke gledišta i prilično surovo. Kad ste već pomenuli Rusiju, Rusija je 30. aprila u Savjetu bezbednosti održana je sednica in inicijativu Rusije gdje je tema bila zapravo podrivanje Dejtonskog sporazuma. Dakle, imamo i tu priču nakon bombardovanja. De... Dakle, opet Rusija. Dejtonski sporazum nas. se nama podriva konstantno. Dakle, mi smo došli do tog paradoksa da su Srbi u principu... Ajde, da, a, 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 da su Srbi u principu u vrijeme sklapanja Dejtonskog sporazuma bili najnezadovoljniji sa njime, a da su danas jedini branioci u stvari, u stvari Dejtona. I sad, još bih samo dopunio ono što sam prethodno rekao. Dakle, mi sad pričamo o zločinu koji, o kome se toliko pričalo. Dakle... On je toliko bio tema pred Međunarodnim krivičnim tribunalom za bivšu Jugoslaviju. Imate više ljudi koji su odgovarali za, za, za to što se dogodilo u Srebrenici, koji su osuđeni na drakonske kazne, do, uglavnom doživotne zatvore, više decenijske robije. Vi imate da se pred, o Srebrenici pričalo pred Međunarodnim sudom pravde, I u A, 2010. Tako je, da ste da. tu dali opet karakter. Dakle, i na jednom i na drugom uh, uh, slučaju vi ste dali karakter tom zločinu. I pred Haškim tribunalom ste ga okarakterisali kao genocid i pred, pred Međunarodnim sudom pravde ste ga okarakterisali kao genocid. Natjerali ste Narodnu skupštinu Republike Srbije da usvoji uh, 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 rezoluciju kojom uh, ne stoji da je u Srebrenici bio genocid, ali kaže se da je da osuđuje zločin u Srebrenici prema koji je karakterisan prema presudi Međunarodnog suda pravde i Haškog tribunala. Dakle, nije šija nego vrat u principu. I sada sve ste to uradili i u Haškom tribunalu i u Međunarodnom sudu pravde i natjerali ste Srbiju i osudili ste neke ljude. A mislim da je zaista da je zaista dosta i da je ta priča o Srebrenici nešto što ipak mora da se e, svede na jednu normalnu mjeru, e, priča o kulturi sjećanja. S jedne strane kulturi sjećanja za bošnjački narod koji je tu stradao, sa druge strane o kulturi sjećanja na stradalnike uopšte ratova koji su pratili raspad socijalističke Jugoslavije, to je jedno, a drugo da tu priču zaista ostavimo istoričarima. Ovako je, podgrevamo svako malo i sad mi vrlo žustro polemišemo o nečemu što je bilo prije 30 godina. I sad zamislite žustre polemike o drugom svjetskom ratu 75. Dakle, zamislite da 75. bilo šta što se desilo u drugom svjetskom ratu toliko opterećuje odnose između država. Ja ne mogu da zamislim. Pa kao i ja sam 80 godina, ali prosto ovo o rezoluciji vređa zapravo svakog Srbina i niko ne može da ostane prosto imun na ovu priču, čak i ako se ne bavite politikom ili se ne bavite istorijom na kraju krajeva, ali šta je sa srpskim žrtvama u i u Bratuncu? Sa 3267 sradalih Srba, 72 deteta je izgubilo život. Prosto o tome niko ne priča, a čini mi se da je zločin zaborava veći od samog zločina. Pa prosto srpske žrtve su tu u neku ruku. Ne možemo da kažemo da smo da su te žrtve zaboravljene. Ono što je najvažnije, sjećamo ih se dakle, mi. Dakle, srpski narod nije zaboravio svoje žrtve, ni Podrinja, niti bilo gdje u Republici Srpskoj ili Republici Srpskoj krajini, pa i na Kosovu i Metohiji. Da li dostojno pristupamo tome, o tome možemo da polemišemo. Da li, da li je ta kultura sjećanja dobro izgrađena, pažljivo njegovana i opšte dostupna, također možemo da pričamo o tome. Ali da su te žrtve pale u zaborav, nisu. Međutim, za ostatak svijeta, za ono što zovemo međunarodna zajednica i tako dalje, te žrtve su prosto nevidljive. I to se vidjelo još dok su ti ratovi trajali, To se vidjelo tukom čitavog rada Haškog tribunala, to se vidi i danas. Prosto, ako i nisu negirane, a ono su potpuno zanemarene i zaista, zaista nevidljive. Jednostavno, to je neki osjećaj empatije za srpske žrtve, koliko god to surovo zvučalo, nije postojao. I sad, ako uporedimo to sa ratom koji se u današnje vrijeme odvija između Palestine i Izraela, možete da vidite kako je to i tada izgledalo. Dakle, prosto jednoj strani je sve dozvoljeno, žrtve druge strane se apsolutno ne vide i tako je to bilo i u ratovima 90-ih godina. E, pogotovo od onog trenutka kada su apsolutno svi zauzeli svoje neko stanovište, recimo od neke 92. godine. 91. -je, je još bilo, hajte da vidimo ko šta kako i gdje su naši interesi. Od 1992. su svi zauzeli svoju poziciju i ta pozicija je bila da su da je prosto stvorena jedna crno-bijela slika tih ratova. Dakle, muslimani su apsolutne žrtve, stradali su i od Srba i od Hrvata, svi su se dogovarali da ih unište, na njima je u Srebreni Cijelte izvršen genocid i tako dalje i tako dalje. Hrvati su činili zločine nad muslimanima, ali su u principu žrtve Srba, a Srbi su u stvari agresori. I to je jedna priča koja je postavljena i apsolutno sve što se dešavalo tokom rata, nakon rata i što se dešava danas je ide nekako u kontekstu te priče. Dakle sve se radi da bi se jedna takva crno-bijela predstava tog rata prosto opravdala na svaki mogući način. Međutim sad rekao bih ni sve tako crno, jer koliko god se oni trudili, prosto istina Uh, i složenost tih ratova izbijaju na vidjelo. I imate to i u nauci, imate vrlo ozbiljnih stručnjaka koji dobro znaju da stvari nisu bile baš tako jednostavne i crno-bijele. Imate političara koji tako misle, imate čitavih država koje imaju ovaj nešto drugačije gledište i prosto uprko svom trudu ta priča nije u potpunosti zaboravljena i moramo je pričati. U krajnjem slučaju prvo mi, pa onda svi ostali. Slažem se, a kada bi Srbija dala predlog za takvu rezoluciju, a evo koliko žrtava pomenuli smo malo prije, ja sam vas smo i Ajde iz Novijeg u vrata, da kažemo, i ove žrtve u Podrinju, ona ne bi imala podršku, ali tako možda eventualno Rusije i Kine i tako ovih je. afričkih zemalja koje su inače protiv rezolucije, kao i Južna Amerika, koliko sam shvatila. Siguran sam da ne bi imala podršku i vjerujem da bi prva reakcija ili glavna reakcija bila nešto slično kao prijedlog Rusije ne. da se priča ne. o NATO bombardovanju. Dakle, pustite tu stvar e, istoriji istoričarima, ali zato ćemo mi svako malo Srebrenicu da izvučemo. Što znači to pustite istoričarima? Evo vi ste. Istoriči. Pa to je kada kada vas nešto ne zanima u principu, kad ne želite to da pričate, znate. Onda ovaj, zato što e, ako iz pozicije moći posmatrate te stvari, vi ste imali tokom svih tih ratova koji su pratili raspad Jugoslavije, vi ste imali stvari koje su e, u sa, u tom prvom momentu kada su se dogodile korišćene za ostvarenje određenih ciljeva. Srebrenica čak jeste korišćena u prvom momentu, ali mnogo više nakon rata. Uh -huh. Imali ste Markale, recimo. Da, e, odličan primjer. Dešavanje u Vase Miskina. Ili uh -huh. možda još najbolje, Račak. Uh -huh. Dakle, u trenutku kada se Račak dogodio, i toga se sjećamo i vi i ja, uh -huh. e, dakle, svi smo imali opravdanu sumnju u zvaničnu verziju u koju je svijet prezentovao. Račak je jedan od ključnih momenta koji je uticao da do intervencije i NATO agresije na Saveznu republiku Jugoslaviju dođe. Dakle, do intervencije je došlo, Savezna republika Jugoslavije je 78 dana uništavana, Ušle su međunarodne trupe na Kosovu i Metohiju, počelo je da se radi na otimanju Kosova i Metohije I, u, da, u punom smislu. E, sada vi a, da, prosto, da, da, da. ne, nego prosto evo sad vi možete slobodno da istražujete šta je bilo u Račku. Mm -hmm. Na kraju ste dobili svjedočanstvo Helene Rante mm -hmm. i faktički ja mislim da niko ozbiljen u svijetu zaista ne vjeruje više u tu zvaničnu verziju priče o Račku, ali niko više i ne pokušava da se drži te zvanične priče. Ali to je... koliko je laž, a <clears throat> je, te... ali, ali... u slučaju jeste, ono živi. Kao i pa možda o na Kosovu, možda na Kosovu, da, možda na Kosovu, ovdje, ovdje mislim da... Ma da zamarkala, mislim da su svesni... Mislim da ozbiljni ljudi, ljudi znaju, da, da ozbiljni ljudi shvataju što šta se tu dogodilo. E sad, da li će neko te stvari, kao što Kosovo radi, uh, ili recimo drugi slučaj, Adem Jašari, recimo razbijanje terorističke grupe Adema Jašarija. to je, to je početak marta 98. i to je prvi moment kada američki predstavnik dolazi u Beograd i kaže, u slučaju ovakvih akcija, E, izgledna je intervencija. Dakle, prva prijetnja dolazi još u martu poslije razbijanja. To je jedno klasično razbijanje terorističke grupe, kako bi svaka država preduzela. I sad, naravno da je taj čovjek heroj na Kosovu, aerodrom u Prištini nosi njegovo ime, ona kuća je zaštićena u kojoj se sve to desilo i tako dalje i tako dalje. Ali e, Račak je mnogo gori primjer i upravo zato i kažem, dakle u tom trenutku svi su se držali zvanične verzije. Onoga trenutka kada su ciljevi ostvareni, potpuno je nebitno. I vi sad možete da istražujete koliko god hoćete i da pričate o Račku koliko god hoćete, ali to ne znači da ne treba. Dakle, zbog toga što onima koji su upotrebili Račak da bi bombardovali jednu, jednu državu, više nije važno šta se tamo dogodilo, ne znači da mi ne trebamo da pričamo tu priču. Eto, prosto e, ne pričamo je zbog političara koji su i tada znali da se nije desilo tako kako su pričali. Pričamo je zbog e, javnosti, zbog budućih generacija, zbog prosto jednog objektivnog sagledavanja dešavanja na ovom prostoru u, u posljednjih 30 godina. Apsolutno. Cilj ove rezolucije je svakako destabilizacija a, situacije u Republici Srpskoj. Milorad Dodik je ovih dana i, a, izjavio, čini mi se da ne može da veruje da je Crna Gora podržala rezoluciju, što jeste čudno, ali nije ni neočekivano, s obzirom na to što ne, se uopšte. sve dešao posljednjih godina ovaj, na relaciji Srbija-Crna Gora. Pa koliko je moguća ta priča o ukidanju Republike Srpske, što je i predsednik Aleksandar Vučić rekao, sada će da traže kada usvoje rezoluciju i možda plaćanje odšte, ratne i ko zna šta nas sve čeka nakon toga, ukoliko se usvoje. Ono, ono što je problem i čini mi se da to u prvom redu izmiče onima koji navijaju za rezoluciju primarno političko Sarajevo, jeste da ovo u prvom redu destabilizuje Bosnu i Hercegovinu. Dakle, Bosnu i Hercegovinu kao državu. Republiku Srpsku ne destabilizuje u unutrašnjem smislu, ali otežava njenu sveukupnu poziciju, kako unutar Bosne i Hercegovine, tako i u međunarodnim odnosima, jer ona, bez obzira što nije nezavisna država, ona jeste određeni subjekat čak i međunarodnih odnosa. Dakle, u prvom redu ovo je destabilizacija Bosne i Hercegovine. A ako jednoj državi na, na postjugoslovenskom prostoru treba stabilizacija i sigurniji put u budućnost, onda je to Bosna i Hercegovina. Prvo zbog vrlo dubokih rana koje je ovaj rat ostavio, drugo zbog specifičnog uređenja koje Bosna i Hercegovina ima, što ne znači da u svijetu nemamo mnogo primjera složenih ili čak složenijih država. Evo Rusija. Rusija je daleko složenija federalna država nego Bosna i Hercegovina. Dakle, nije to njen problem. Ali ukoliko je 30 godina nakon rata Srebrenica i dalje najvažnija tema, šta je sa životom ljudi koji su preživjeli taj rat? E, šta je to, koji je to smjer u kome šaljete generacije koje su rođene poslje rata? Dakle, u tom smislu to nije dobro ni za Bosnu i Hercegovinu u cijelosti. I zato sam i naveo šta je sve kada je Srebrenica u pitanju učinjeno od suđenja pojedincima, preko kvalifikacije zločina do rezolucije u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Dakle, ni to nije dovoljno. Imate imate memorijalni centar koji je vrlo uređen. Imate komemoracije svake godine na koje vam dolaze lideri regiona. Dakle, Milo Đukanović je dolazio, Aleksandar Vučić je dolazio, Boris Tadić je dolazio i tako dalje, tako dalje. Dakle, zar to nije dovoljno? Pazite, Hrvatska je Hrvatska je za e, proslavu Oluje dobila jedan dolazak pod predsjednika vlade iz reda Srpskog naroda Borisa Miloševića i to je to. A vi ste ovdje imali nekoliko lidera od čega čak dva lidera Srbije. Dakle, malo li je. I mislim da je to sve dovoljno da tu priču zaista ostavimo gdje mjesto pripada, to je kultura sjećanja bošnjačkog naroda i ako hoćete i čitave Bosne i Hercegovine, kao jedno od mjesta zločina kakvih je bilo i nad Srbima i nad muslimanima i nad Hrvatima. Međutim, e, bez ikakve dileme e, rezolucija će uticati i na ono što se sve vrijeme radi. A to je Sarajevo se nije pomirilo sa takvim uređenjem Bosne i Hercegovine i nikada se neće pomiriti, bar ne dok ova generacija političara ne siđe sa, sa, sa scene, ali pošto dolaze iste takve, pitanje je kada. E, Bo, Republika Srpska je već izgubila čitav e, korpus nadležnosti od vojske pa nadalje. I nemam nikakvu dilemu da se ide ka tome da ona ostane bukvalno ljuštura, ono što često iz Banja Luke kažu, ili da potpuno nestane. I usvoje li se ova rezolucija ili se ne usvoji, ta politika će se nastaviti. Rezolucija može samo da pomogne tome. Ali će se i bez rezolucije ta politika nastaviti. Jednostavno, Sarajevo je isto ono Sarajevo koje je uvuklo Bosnu i Hercegovinu u rat 92 i neće se smiriti dok god postoji Republika Srpska. Zato imate stalno i one priče o tome o kako je država nefunkcionalna, po tim se misli na entitete, nikako na kantone i sve one komplikovane stvari koje zaista postoje u drugom entitetu, ne u Republici Srpskoj. Dakle, i u tom smislu rezolucija, bez ikakve dileme, je još jedno oružje u rukama onih koji se bore protiv Republike Srpske, kojima realno Republika Srpska smeta. Dakle, to je ono, i pojedine vaše kolege novinari u Sarajevu koji ne mogu da ju izgovore ime, pa kažu RS i tako dalje. A, I reakcija Crna Gora <gled> se nadovišava. Crn Crna Gora je o Srebrenici... Crna Gora je tek tu specifična. Ja razumijem kada Bosna i Hercegovina priča o Srebrenici. Razumijem kada Srbija priča o, o, o Srebrenici. Ali je Srebrenica tema u svakom izbornom procesu u Crnoj Gori. Dakle, Crna Gora jeste bila u vrijeme kada se Srebrenica desila u istoj državi sa Srbijom. Ali u istoj državi sa Srbijom nije već gotovo 18 godina. I mislim da je ta priča kada je tako je, da je ta priča kada je Crna Gora u pitanju završena. Ali vi u svakoj kampanji imate priču o Srebrenici stalno je neka rezolucija, stalno je neki neki odnos kako kako određeni kandidat za predsjednika se odnosi prema Srebrenici, kako se ne odnosi, potpuno jedna jedna je šizofrena jedno situacija. Više namjene, da, Tako je. Govorim... I prosto to je nešto što izvlačite kad god vam se čefne, da ovdje malo situaciju zakuvate iz različitih razloga i različitih interesa. Dakle, sad um, bez ikakve dileme, nije to samo ni stvar pritiska na Republiku Srpsku, ni stvar pritiska na Srbiju, ni narušavanje odnosa unutar Bosne i Hercegovine, odnosa u trouglu Bosne i Hercegovina, Crna Gora, Srbija. To je i dio globalne politike, odnos Republike Srpske prema Rusiji, Rusija u ratu u Ukrajini, odnos svijeta prema Rusiji i tako dalje i tako dalje. Tu prosto imate više slojni problem, ali ono što nas zanima kao e, građane da ne zvuči kao floskula kao obične ljude jeste ono što smo u principu na početku razgovora i i pominjali a to je nametanje te priče jednostrano nametanje te priče i čak e, mogućnost da svako drugačije mišljenje o događajima u Srebrenici u stvari podleže odgovornosti pred zakonom. Dakle, to su stvari koje su vrlo opasne i ja ih ne bi podržao nikad je Srebrenica u pitanju, nikad je Jasenovac u pitanju, nikad je Holokaust u pitanju. Prosto moramo da ostavimo slobodu govora i u nauci, i u javnom prostoru, i bilo gdje. Zna se koje su stvari krivično odgovorne, izazivanje rasne, vjerske i nacionalne mržnje i neka to tako ostane. Ovo je, čini mi se, ipak previše. Hvala da vas pitam za kraj. S obzirom na to da, poslije da imate informaciju iz prve ruke i poznajete prilike u Republici Srpskoj, građani prijavljuju ovih dana po mrežama, a možda ste i vidjeli kako su pojačane vojne aktivnosti, kako ulaze tenkove eufora, kažu da sve miriše na hrati na 90. -te. Naravno, govorili smo o rezoluciji, da ona jeste tu da bi se destabilizovala situacija, ali da li je to baš toliko ozbiljno i da li je to na korak do eskalacije? Pa to je onaj moment, eh, podsjetit ću vas da je, dok su vršene pripreme za, za proslavu dana Republike Srpske 9. januara, da su isto avioni nadletali Banja Luku. To je prosto Zastrašivanje, opak. uvijek sredstvo za i toga smo na ovom našem prostoru imali puno. E, I to sad još jedan put u stvari svjedoči da e, da političkom zapadu neku ruku nije stalo do mira, jer e, pravi mir se sa tenkovima ne može postići. Bosna i Hercegovina, kakva god daje, koliko god joj neko nešto zamjerao, je država koja već gotovo 30 godina opstaje, nekako plovi. Ti ljudi su prevladali vrlo traumatičnu prošlost, možda ne žive zajedno, ali žive jedni pored drugih. Vi nemate problem da prođete iz Federacije u Republiku Srpsku i obrnuto, da se sporadično međunacionalni incidenti ipak dešavaju, ali dešavaju se i u daleko mirnijim zemljama. Imate ih u Francuskoj, u Belgiji, u Holandiji, u Engleskoj. Dakle, to se dešava u svijetu, ali sa tako traumatičnom skorijom prošlošću ta država ipak živi. I paradiranje sa tenkovima, podsticanje na nove sukobe sa ovakvim rezolucijama koje nemaju nikakvu stvarnu potrebu je nešto što prosto šalje užasnu poruku o tome da se zapitamo da li je nekome na zapadu i stalo do, do, do mira. U Bosni i Hercegovini koji je vrlo teško i mukotrpno postignut. Tako da Ja bi zaista tu volio da se neke stvari rade daleko opreznije i sa puno više takta, a taj takt podrazumijeva i da se odnosimo prema prošlosti oprezno, shvatajući koliko su stvari bile složene na tom prostoru, a to na Zapadu jako dobro znaju. Dakle, to što zauzimaju jednostranu poziciju ne znači da ne znaju šta se tu događalo. Znači, nema straha od rata nekog novog... Ja se iskreno nadam da do toga neće doći, ali kažem, uh, kada god paradirate mm. sa tenkovima, ako je zaista tačno da ja nisam bi, bio ovaj, posljednjih šest mjeseci u Republici Srpskoj, pa to nisam imao prilike da vidim, ali ako je to tačno, to nije dobra poruka, zaista. I evo za kraj samo još jedno pitanje. Kada govorimo o jasonovičkim žrtvama, moram da spitam zbog čega neke vaše kolege, neću imenovati naravno, smanjuju svake godine jasenovački broj jasenovačkih žrtava, ali to je toliko očigledno da postaje neprijatno. Pa ja ne znam, prosto čini mi se da je taj jasenovac nekako postao ovdje isto stvar za političku upotrebu kao i ova srebrenica o kojoj smo pričali najveći dio emisije i da su tu također prilično iskopani rovovi u tome da je određeno stanovište utvrđeno i da se ne smije ni na koji način dovoditi u pitanje. Ja ne bih rekao da ima i ole ozbiljnijih kolega mojih u Srbiji ili Republici Srpskoj koji su u bilo kom trenutku negirali karakter zločina u nezavisnoj državi Hrvatskoj ili monstruoznost režima koji je u Zagrebu uspostavljen 10. aprila 1941. godine. Između kolega koji se ozbiljno bave istraživanjima postoje samo razlike u procjeni broja žrtava, a broj žrtava nije nešto što je nesumljivo utvrđeno i zauvijek utemeljeno, niti u Srebrenici, niti u Jasenovcu. I to je nešto što je stvar konstantnih istraživanja ljudi koji se time bave. Međutim, I to je kao što sam kao što sam rekao, već rekao bih decenijama stvar za političku upotrebu. I bez ikakve dileme sa žrtvama Jasenovca se mnogi igraju, ali ne bih rekao da se tu radi da je tu problem u onima koji kao što ste rekli smanjuju, već Darabu, prije u onima koji koji samo i jedino insistiraju na broju i koji nerijetko taj broj i povećavaju, dakle Imamo od tih zacrtanih 700.000, otišli smo mi već na 800 milion. Imaju oni koji pričaju o milioni 200.000 i tako dalje i tako dalje. Dakle, Hrvatski pa hrvatske je prikazao više žrtva Ovaj i sad <laughs> što pričaju. Dakle, prosto prosto ovaj tu se radi o stvarima koje su predmet naučnih istraživanja. Ali nećete naći ozbiljnog da, da, srpskog dozvo... istoričara koji će reći u nezavisnoj državi Hrvatskoj se nije desio genocid. Mm -hmm. Takvog nema. Dakle, to nećete čak ni među hrvatskim istoričarima koji su ozbiljni naći. Naći ćete među onima koji su trostruki logor, jasenovac i tako dalje. Dakle, karakter zločina nad Srbima u nezavisnoj državi Hrvatskoj je neosporan. Dakle, Srbiji u nezavisnoj državi i Hrvatskoj, Hrvatskoj su bili žrtve genocida. I kako ste rekli, karakter je važniji od broja... Tako je, karakter je ono što je neosporno. I karakter je ono što ne možemo da se razlikujemo u mišljenju vi i ja ali broj je ono što nikada nije na pravi način utvrđeno i zato na različite načine taj broj percipiramo. Ja samo mislim da nije potrebno da ukoliko se oko toga ne slažemo, kopamo rovove između nas, jer je bitno karakter zločina, bitna je svaka žrtva, bitno je da svakoj žrtvi damo ime i prezime. To su bili ljudi, to nisu bili brojevi, oni su imali svoje živote, svoje porodice, roditelje, žene, djecu, prijatelje, komšije i kao takve ih moramo gledati. Ne kao brojeve, jer brojevi su nerijetko uh, put ka tome da u stvari zaboravimo ljude koji su stradali. I vrlo često možete da provjerite to tako što ćete pitati ljude koji insistiraju na broju da vam navedu jedno, dva, tri imena stradalih u Jasenovcu vrlo često neće znati. Ne znamo broj žrtava u mnogim jamama, kao ni u Kragujevcu. Na kraju krajeva, evo i to dok ste pričali, mi prosto pade na pamet, ni tu se tačno ne znam. Broje... U Kragujevcu se zna. U Kragujevcu su ljudi koji se time bave. Ne u nedavno. Ne, ne, ljudi, ljudi koji, su, koji, koji rade u memorialnom centru su taj, taj broj vrlo broj. pedantno utvrdili. Znači, mi istini za volju, mi mnoge brojeve nikada nismo utvrdili. Mi nismo utvrdili na pravi način broj poginulih u Prvom svjetskom ratu drugo taj broj nismo nikada objedinili na sve srpske zemlje dakle iako smo prebrojavali prebrojavali smo u kraljevini Srbiji ostale su nam ostale srpske zemlje i tu imamo ljudi koji su koji su poginuli u prvom svjetskom ratu dakle neka je neko bio u austrugarskim trupama ali on srbin koji je stradao u tom ratu pa hajmo da ih imamo sve Dakle, mi nikada nismo na pravi način prebrojali žrtve drugog svjetskog rata. Zato je to predmet eh, toliko sporenja i različitih tumačenja i mišljenja. Mi nikada nismo na pravi način prebrojali žrtve ratova 90-ih. Kad je rat u Bosni i Hercegovini u pitanju, to radi Republički centar za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica i oni su to vrlo dobro uradili. Kad su u pitanju žrtve srpske u Hrvatskoj, to je uradio dokumentacijalni informacijalni centar Veritas što je dobro da je neko uradio, ali nije dobro što je to uradila ne vladina organizacija, ne država, to je posao yes. za državu. Mi ne znamo tačan broj žrtava bombardovanja ili barem ne e, e, barem to nije utvrdila država, pa zato svake godine kada je godišnica mi se tu ufrljamo sa brojkama, ako, mm -hmm. ako ste obratili pažnju. I te brojke, pogledajte sad, se kreću od 1100, 1500 do 3500. Pogledajte tu razliku. Ako pogledamo procentualno, i to je ogromna razlika. I jedini popis je uradila jedna nevladina organizacija takođe. Dakle, mi konstantno prepuštamo utvrđivanje broja, ali evo, ako je za utjehu, ni Republika Hrvatska nije utvrdila tačan popis svojih žrtava u ratu 90. godina. Ako je za utjehu. Hvala puno što ste bili moj gost. Nastavljamo priču rezolucije, vidjet ćemo šta se naravno dešava u narednom periodu, pa ćemo priču nastaviti. Poštovani gledalci, hvala na pažnje i prijatno večer.